Zato Allah poslije kaže وَلَكِنَّ اللَّهَ حَبَّبَ إِلَيْكُمُ الْإِيمَانِ Kako kažu komentatori, ali među vama, nemojte tako postupati, već kako ćete postupati? Onako kako među vama ima pojedinih kojima je Allah uljepšao iman u njihovim srcima. Učvrstio iman u njihovim srcima i uljepšao. Pa su oni iskreni vjernici, pravi vjernici, takvi budite. Nemojte prilagođavati svojim prohtjevima, strastima Allahov vjeru. Nemojte tražiti da vam se povjeruje, a to nije istina. Pa se ponašajte onako kako se oni ponašaju. Ti kojima se, kojima je Allah učvrstio iman u njihovim srcima i uljepšao iman, vole vjeru, žive za vjeru. I ovo je jedan od mnogobrojnih dokaza za lijepo društvo, za dobro društvo. Ko se želi popraviti u vjeri, ko se želi popraviti u vjeri, nakon Allaha, nakon uzvišenog Allaha, najbolji pomagač u tome jeste dobro društvo. Čitajte knjigu od početka do kraja. Nakon Allaha, prvo što se spominje, najbitnije što se spominje, što ti pomaže u vjeri, jeste dobro društvo. Zato je poslanik alejhiselam i rekao, čovjek je na vjeri svoga prijatelja. Čovjek je na vjeri svoga prijatelja, pa neka svako od vas gleda s kim se druži. Možda je neko slušao na par predavanja, ja sam spominjao, ili možda čak komentarisao to detaljno u suri Kef, El Kef. Ha? Nakon kazivanja, sura El Kef pećina dobila je po mladićima koji se slonili u pećinu da bi sačuvali svoju vjeru. Koliko? 26 ajeta govori o tome, početak sure El Kef, i do 26. ajeta se govori o tome, dakle o mladićima. I spominje se dakle da se oni na kraju sklonili u pećinu. Gdje su bili prije toga? Sklonili se u pećinu ne odmah, već na kraju, kada više nisu mogli da sačuvaju drugačije svoju vjeru. Sklonili se u pećinu. I sura Kef, braćo. Zašto neki kažu da treba učiti svakog petka? Ne samo učiti, treba je, braćo, izučavati. Sura El Kef spominje u sebi nekih 4 ili 5 pećina. Kef, šta je kod nas Kef? Pećina. Gdje se čovjek sklanja i poznato je, nažalost, drugi su koristili za vrijeme rata i sklanjali se. Ha? Pećina je sklonište, skrovište da se sačuvaš. I Allah subhanahu wa ta'ala u suri El Kef spominje 4 ili 5 skloništa od 4 ili 5 velikih fitni. Kako da se sačuvaš? Sura El Kef, po čemu je poznata? Ko bude naučio suru El Kef ili neke ajete za šta? Da se sačuva od... Imali se u suri Kef igdje da se spominje Deđal? Koja onda veza tih poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem riječi? Da će ga sura El Kef, njeno poznavanje, sačuvati od fitne Deđala. Upravo ovo, zato što se u suri El Kef spominju najveće fitne na dunjalku koje čovjeka zadešavaju. Pa ukoliko se sačuva, spasi od tih fitni, spasi će se od Deđala. Odnosno, što nas stari kažu, očelit će se. A? Okalit će se na tim fitnama. A spominje se fitna u vjeri, pa ko sačuva svoju vjeru, ne poklekne, dakle, u toj fitni. Spominje se i metak, malo. Spominje se vođstvo, spominje se porodica. A? Spominju se velike fitne, iskušenja. Pa ko se sačuva u tome, kada izađe Deđala, ako ga doživi, Allaha molimo da ga ne doživimo, a? Dakle, sačuvat će se onaj koji ne samo bude čitao, već bude izučavao, proučavao, shvatio šta Allah ti poručuje kroz suru Al-Kahf. Pa ovdje, nakon 26. ajeta, Allah subhanahu wa ta'ala kaže Utslu ma uhije ilike min kitabi rabbik. Sura Al-Kahf je koja sura? Mekanska sura. Mekanska sura, a u Mekki, dakle u mekanskom periodu, poslanik alejhi selam sa svojima ashabima nailazio na velika iskušenja. Čak je bilo sahaba njegovih koji su bili ubijani zbog vjere. Pa Allah u suri Mekanskoj obraća se poslaniku alejhiselam u 27. ajetu, kaže čitaj ono što se kazuje u knjizi tvoga gospodara. Ovo što sam ti govorio u 26. ajeta prethodni, o Muhammede, čitaj. Kako da ti poneseš se sa iskušenjima u Mekki ovako, ko što su ovi mladići sačuvali svoju vjeru, čuvaj ti vjeru. Da bi nakon, u 28. majetu, nakon što kaže u 27. čitaj knjigu, ono što se kazuje u knjizi tvoga gospodara, nećeš naći izmjena. Fitne samo mijenjaju imena, mijenjaju oblike, ali vjernici moraju biti iskušavani. وَلَنْ تَجِدَ مِنْ دُونِهِ مُلْتَحَدَ Na kraju se kaže 27. ajeta i mimo Allaha nećeš naći zaštitnika, Allah na prvom mjestu. Nećeš naći utočišta, nikod kog kao što kod Allaha.
Zatim u 28. ajetu na sljedećoj stranici kaže šta? Wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiy yuriduna wajha. Strpi se uz one koji jutrom i večeri spominju svoga gospodara i želje da zadobiju njegovo zadovoljstvo. Uzvjernike, budi uzvjernik. Ako hoćeš da se sačuvaš iskušenja, da sačuvaš svoju vjeru, da budeš čvrst postojan u svojoj vjeri, dobro društvo. Pa i u ovom ajetu Allah dželle veala kaže: ugledajte se na one koji su čvrstog imana, kojima je vjera draga, kojima je Allah omilio iman i koji preziru nevjerstvo i preziru laž i preziru grijehe. Ulaike humus sadikun. Po pravilima arapskog jezika je bilo dovoljno da se kaže ulaike sadikun. Ulaike sadikun. Korisna rečenica, potpuna rečenica. Međutim, Allah potvrđuje ulaike humus sadikun. Ako je iskren iko, oni su iskreni. Oni koji vole iman, koji žive za vjeru, koji preziru svaki vid nevjerstva, pogotovo laž, sve vrste griha, pogotovo laž, pogotovo nevjerstvo u Allaha. Međutim, ako si takav, ako se izgradio, imaš takvo društvo, ti si jedan od njih, nemoj mislit da je to tvoja blagodat, da si ti to postigao svojim rukama. Da si ti to postigao svojim rukama. U 8. ajetu Allah kaže fadlen min Allahi wa ni'ame. To je fadl od Allaha. To je Allahova dobrota. Allah to daje. I to je njegova blagodat. I oni su na pravom putu, jeli? Takvi iz Allahove dobrote, iz Allahove blagodati. Wallahu alimun hakim. Allah je sveznajući i mudri. Allah na osnovu svoga sveobuhvatnog znanja omili iman, omrazi nevjerstvo kome on hoće, odnosno ko traži, i Allah zna za njega,